U ovoj sezoni registrovalo se oko 500 novih korisnika od ukupno 5000, a ostvareno je preko 20.000 iznajmljivanja. Podaci su javno-komunalnog preduzeća Parking Servis. Sa željom da uslugu iznajmljivanja olakšamo i učinimo pristupačnom što većem broju korisnika, i ove godine smo proširili biciklističku mrežu i unapredili sistem izgradnjom još jedne 13. automatizovane stanice za iznajmljivanje bicikala u Futoškoj ulici preko puta kasarne Dr. Archibald Rice. U znak zahvalnosti za saradnju i savjesno korišćenje, svi registrovani korisnici mogu bicikle besplatno da koriste još danas. Kako bi parking servis bio u prilici da zaključi sezonu, moli sve korisnike da iznajmljene bicikle blagovremeno vrate do 2. decembra do 19 sati na nekoj od predviđenih lokacija, a to su Štrand, Spens, Železnička stanica, Srpsko narodno pozorište, Kampus univerziteta u Novom Sadu, Detelinara kod ABC centra i na uglu ulica Kornelija Stankovića i Milenka Grčića, zatim na Novom naselju na bulevaru Jovana Dučića kod Rodića, na Limanu 3 kod Doma zdravlja, u Petrovaradinu u Preradovićevoj ulici kod Pošte, na Limanu 3 kod Nisa, na Beogradskom keju i Futoškoj ulici preko puta kasarne Dr. Archibald Rice.